na glavnom poligonu za obuku Manjača, vi smo imali priliku da vidimo realizaciju kvalifikacijskog vojnog gađanja iz tenka naoružanja M60A3 pripadnika 1. tenkovske čete oklopnog bataljona brigade taktičke podrške. U toku realizacije gađanja mi smo realizovali misiju napad i odbranu te nekoliko zadataka kao što su aktivnosti u zbornom području, pokret do kontakta sa borbenim drilovima, promjene formacije, reakcija na kontakt, izvođenje brzog napada te uspostavljanje odbrane na brzu ruku. U toku realizacije gađanja gađali smo tri ciljne grupe. Prva grupa za ciljevi za top 105 mm, druga ciljna grupa mitraljez M85 12,7 mm i treća zadnja ciljna grupa za mitraljez M240 7,62 mm. Da bi došli do ovog gađanja, oklopni bataljon, odnosno tenkovska četa oklopnog bataljona prošla je više sedmičnu obuku. Personal i sastava posada tenkovske čete prošao je individualnu kolektivnu obuku. Pored toga, izvršena je evaluacija, odnosno procjena znanja i sposobnosti posada za izvršenje kvalifikacije vojnog gađanja, kao i sva tehnička priprema za tehničko-materijalna sredstva koja učestvuju na ovom gađanju. Danas smo imali prvi put u oružanim snagama da vidimo kvalifikacijsko bojevo gađanje tenkovskog voda u oklopnim mehanizovanim jedinicama. Posade su izvodile gađanje nepokretnih ciljeva u dnevnim uslovima. Od ciljeva su imali, svaki tenk je imao znači, da pogodi tri neprijateljska tenka, po jednu neprijateljsku pješadiju, po jedno odjeljenje raketnih bacača, i ciljevi su gađeni iz cjelokupnog naoružanja koje posjeduje tenk. Gađeno je iz topa 105 mm, mitraljeza M85 i mitraljeza M240 i svi ciljevi su uspješno pogođeni. Mi smo zaista izvršili jedne više mjesečne pripreme i evo danas smo ovdje na poligonu Manjača potvrdili i svjedočimo da je ovaj vod, tenkovski vod oklopnog bataljona pokazao izuzetno visoke rezultate i ja koristim priliku da svim pripadnicima oklopnog bataljona i voda koji je učestvovao na ovom bojevom gađanju čestitam i odam priznanje.